Pratite najnovije vijesti iz Crne Gore i svijeta. Albanija je nakon Grčke druga država iz regije koja je odlučila staviti veto na zahtjev Skoplja da Makedonija postane članica Sjevernoatlantske alijanse NATO, prenose makedonski i albanski mediji. Ministarstvo rada i socijalnog staranja napravilo je radnu verziju novog zakona o radu koji će biti polazna osnova za dalje pregovaranje sa socijalnim partnerima koji imaju oprečne stavove o normama koje definišu tu oblast i regulisanju radnih odnosa. Član glavnog odbora GOSDP-a Bojan Zeković pozvao je političke subjekte i ukupnu javnost da posvete pažnju i ozbiljno razmotre kritičke ocjene koje su u pismu predsjedniku Skupštine Ranku Krivokapiću uputili visoki međunarodni zvaničnici na čelu s bivšim generalnim sekretarom UN Butrosom Galijem povodom valorizacije ostrva Mamula. Razgovori lidera dvije najveće partije u Makedoniji, vladajuće VMRO-DPMNE Nikole Gruevskog i opozicionog SDSM-a Zorana Zajeva sa posrednicima iz Evropske unije EU završeni su bez posebnih zaključaka, a izvjestilac Evropskog parlamenta EP za Makedoniju Ivo Vajgl rekao da susret nije bio uzaludan. Ministar prosvjete Predrag Bošković, potpredsjednik opštine Budva Milan Vučinić, predsjednik Sindikata prosvjete Crne Gore Zvonko Pavićević i direktor stambene zadruge prosvjetnih radnika Solidarno Zoran Stanišić položili su danas u naselju Dubovica 1 kamen temeljac za izgradnju 148 stanova za prosvjetne radnike u Budvi. Savjet za privatizaciju i kapitalne projekte raspisao je tendere za prodaju i zakup dva lokaliteta fabrike Gornji Ibar u Rožajama. Zahtjev za ekstradiciju Luke Bojovića iz Španije ostaje na snazi jer jučerašnja presuda kojom je oslobođen optužbi nije pravosnažna. Ministar unutrašnjih poslova Raško Konjević rekao je kako vjeruje da će uslovi u rekonstruisanoj limenci zadovoljiti potrebe građana i službenika. Poslanik SNP Radosav Nišović podnio je amandmane na izmjene zakona o rodnoj ravnopravnosti kojima se predviđaju veće novčane kazne poslodavce koji diskriminišu žene zbog majčinstva ili trudnoće. Ministarstvo rada i socijalnog staranja u dosadašnjoj praksi izrade zakona uključivalo je socijalne partnere, saopšteno je iz tog vladinog resora. Dan nezavisnosti čestitali su Liberalna partija i Hrvatsko nacionalno vijeće Crne Gore. Predsjednik Republike Turske Recep Tayyip Erdogan stigao je danas u jednodnevnu zvaničnu posjetu Bosni i Hercegovini. Poslanik Demokratskog fronta DF Milutin Đukanović negirao je medijske navode da je u Kotoru fizički nasrnuo na policijskog službenika. Jedan Bosanac izazvao je u Veneciji filmski scenarij. Crna Gora će sjutra obilježiti 21. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić odbio je poziv da prisustvuje obilježavaju 20 godina od genocida u Srebrenici. Bošnjačko nacionalno vijeće BNV je na svojoj 3. Predsjednik Crne Gore Filip Vujanović predvodit će danas i sjutra crnogorsku delegaciju u Milanu povodom obilježavanja Nacionalnog dana Crne Gore na svjetskoj izložbi Expo Milano 2015. Predsjednik Skupštine Crne Gore Ranko Krivokapić tradicionalno će položiti vijenac na mauzoleju Petru II Petroviću Njegošu na Lovćenu u čast Dana nezavisnosti Crne Gore 21. Crnogorska kulturna mreža CKM 20. Crnogorski elektroprenosni sistem CGS ugradio je novi transformator u TS Kodre u Ulcinju, čime bi ta opština trebalo da dobije kvalitetnije napajanje. Opširnije na portalu www.crna.gore.me